Pogubni energetski sporazum sa Ruskom federacijom napravljen je po rečima njegovih zagovarača kako bi nam Rusi pomogli da sačuvamo Kosovo u granicama Srbije i zbog obećanja da će Južni tok proći kroz Srbiju. Od obećanja da će Kosovo ostati sastavni deo Srbije, kao i da ćemo dobiti Južni tok koji će od tranzitnih taksi puniti budžet Republike Srbije sa 200 miliona evra godišnje, kao što znamo, nemamo ništa. Istovremeno, zahvaljujući lošem energetskom sporazumu, umjesto dosadašnjih 7%, kompanija sa većinskim ruskim vlasništvom crpi naftu i plaća naknadu od 3%. Za to vrijeme u Bugarskoj je naftna renta 12,5%, u Mađarskoj je 12%, u Sloveniji 18%, a u Rusiji stigne i do 22%. Zbog toga treba raskinuti energetski sporazum sa Rusijom zato što NIS je naš.